Na aerodromu Urije u Prijedoru održano je 28. otvoreno padobransko prvenstvo Prijedor Open 2024. čiji je organizator Aeroklub Prijedor. Na ovom takmičenju učestvovalo je 14 ekipa, a pobjedu je odnio italijanski padobranac Claudio Carbone. Otvoreno padobransko prvenstvo Prijedora, Prijedor Open, takmičenje koje je 1996. godine počelo pod imenom Petrovdanski padobranski kup i koje se od 2022. godine odvija u okviru Istočnoevropske ciljaške lige. Predsjednik aerokluba Prijedor, koji je organizator otvorenog prvenstva u gradu na Sani, Siniša Vujaković, izjavio da je ovo treće kolo ovog takmičenja koje se održava u Prijedoru. Ove godine imamo nešto manji broj takmičara nego što smo imali prošle godine, sticajem okolnosti, ali imamo isto tako jaku konkurenciju. Vidio sam u redovima naših gostiju, bivšeg svjetskog prvaka, vidio sam gomilu reprezentativaca svojih nacija, svojih zemalja. Dakle, takmičenje će biti vrlo kvalitetno. Mi i ove godine imamo FAI kategoriju 2. FAI je naša svjetska vazduhoplovna asocijacija, a kategorija 2 takmičenje direktno ispod svjetskog prvenstva ili prvenstava kontinenta. On je dodao da na ovom prvenstvu učestvuje 14 ekipa, da su ekipe četveročlane i da se skače 8 skokova za sve, a one najbolje rangirane imaju play-off, odnosno polufinalne i finalne skokove. Taj play-off, kako ga mi zovemo, je ono što nas razlikuje od brojnih drugih takmičenja ove vrste, jer ga mi imamo od uvijek. I to je najzanimljiviji dio padobranskog takmičenja. Kada je u pitanju nekakva prognoza, Prijedor tim, ekipa aerokluba Prijedor, na takmičenju bilo koje vrste na kojem se pojavi ispod ranga svjetskog kupa, je favorit. Skačemo na domaćem terenu, imamo obavezu da odbranimo medalju od prošle godine. Italijanski padobranac Claudio Carbone i ekipa aerokluba Prijedor pobjednici su ovogodišnjeg otvorenog prvenstva u padobranstvu koje je održano na aerodromu Urije u Prijedoru. Među učesnicima tradicionalno bila je Ina Gitel iz Srbije. Uživam na ovom sportu i počela sam prije 35 godina na prvi skok. Da, ovaj godina su punjenom 35 godina i baš to mi je hobi i to mi je život i uživam. Pokrovitelj otvorenog padobranskog prvenstva bio je grad Prijedor.